Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon rekao je da od Bosne i Hercegovine očekuje snažnu podršku očuvanju mira, bezbjednosti i ljudskih prava, istakavši punu podršku procesima integracije BiH u Evropsku uniju i NATO. Tokom razgovora u Njujorku sa ministrom inostranih poslova BiH Svenom Alkalajem, Ban Ki-moon je pohvalio dosadašnje učešće Bosne i Hercegovine u Savjetu bezbjednosti.